Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da se varaju svi koji misle da će moći po pitanju Kosova i Metohije da prave račun bez krčmara. Srbija neće više prihvatiti ulogu gubitnika 90-ih godina, niti će plaćati ceh za sve goste u kafani, poručio je predsjednik u izjavi novinarima na Bledu. Vučić je u oči sutrašnjeg bledskog strateškog foruma razgovarao sa premijerom Slovenije Janezom Janšom, kao i sa predstavnicima zemalja u regionu i objasnio im poziciju Srbije po pitanju Kosova i Metohije i zatražio njihovu podršku. Kaže da će se sutra na Bledu na glavnom panelu čuti i druga mišljenja. Niko ne treba da pomisli da će Srbija biti unižena. Ističe da se varaju svi koji misle da je jedino rešenje da Srbija i da sve što može i prihvati da bude gubitnik i prođe kroz katarzu nakon 90-ih godina. Vučić je istakao da niko ne treba da pomisli da će Srbija biti unižena i može da nipodaštava srpski narod kao drugorazredni koji treba da plati u kafani ceh za sve. Srbi treba da budu jednako tretirani, naglasio je Vučić i istakao da bi sve drugo bilo pravljanje računa bez krčmara. Vučić je naglasio da je pozicija Srbije snažna i čvrsta. On je rekao da će sutra razgovarati sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel. Razgovarat ćemo o svim važnim temama, a Kosovo i Metohija biće glavna tema, kao i poseta Vašingtonu i Briselu, i pokušat ću da se izborim za bolju poziciju Srbije, rekao je on i dodao da je napravio mini plan šta da izloži najmoćnijoj ženi sveta i da se za to izbori.